Danas ste imali priliku da prisustvujete realizaciji kondicionalnog marša na 20 km pripadnika 3. bataljona vojne policije. Ovo je planska aktivnost koja se realizuje u jedinici u skladu sa planiranom dinamikom, realizujemo je periodično. Sa nama je maršovo i ministar odbrane gospodin Aleksandar Vulin i maršovo je od početka, znači od polazne tačke do posljednje tačke svih 20 km bio sa nama, što nam je predstavljalo posebno zadovoljstvo i čast da ministar prisustvuje maršu i da vidi kako vojni policajci izvršavaju zadatke na terenu u realnim uslovima. Cilj ove aktivnosti je podizanje kondicije, fizičke kondicije pripadnika bataljona i, da kažemo, priprema za realizaciju namenskih zadataka. Marš je realizovan na nepoznatom terenu, uz taktičku pretpostavku i marš je bio kombinovan, znači delom je marševano na asfaltu, delom je marševano na kolskim putevima. Ja sam lično zadovoljan sa realizacijom marša, zalaganjem svih pripadnika i postignutim rezultatima. Ovu aktivnost ćemo nastaviti u narednom periodu, tako da bi bili pripremljeni i sposobni za izvršavanje svih namenskih zadataka koji se postave pred bataljonom.